Sa uslovima i načinima prijavljivanja za besplatno studiranje na nekom od univerziteta u Rusiji, učenike i učenice, ali i profesore Prijepoljske gimnazije upoznao je Vojislav Milić, bivši stipendista Vlade Ruske federacije i Ruskog doma u Beogradu. Voleo bi da što veći broj naših građana iskoristi ovu priliku, zbog čega se i odlučio na ovakav vid promocije. Znanje ruskog jezika nije preduslov za dobijanje stipendije, jer se dobija nulta godina za učenje jezika. Stipendija pokriva sve nivoje studija, osnovne, master i doktorske studije i pruža mogućnost upisa bilo kog od oko 500 ruskih državnih univerziteta širom Rusije. Pored besplatnih studija i zagarantovanog smeštaja, stipendija uključuje i novčani iznos na mesečnom nivou, koji je na nivou iznosa stipendija ruskih studenata, ali i mogućnost za bogat studentski život kroz različite sekcije, manifestacije i kulturne događaje. Ovu priliku pre 4 godine iskoristio je i Vojislav, koji je po završetku osnovnih studija u Srbiji otišao u Moskvu, gde je završio master studije. Imao sam veliku želju da podelim sva ta svoje iskustva sa našim zemljacima i sa našim narodom. Obišao sam otprilike oko 32 škole, mahom zapadne Srbije, mog, da kažem, okruga, našeg okruga, ja sam iz Požege i bit će mi zadovoljstvo da bilo šta korisno mogu da učinim za naš narod. Ovo sve radim isključivo iz patriotskih razloga, da bi ljudi znali da mogu da dobiju besplatno više obrazovanje, jako kvalitetno rusko obrazovanje. Da, izuzetno mi je zadovoljstvo što smo ugostili Vojislava koji je uspeo da prenese našim učenicima delimično i kulturu i istoriju ruskog naroda, da im predstavite stipendije besplatne koje nude Ruska federacija i nadamo se daljoj saradnji sa univerzitetima i nekim partnerstvima budućim koji su na vidiku. Ruska federacija godišnje finansira 15.000 stipendija širom sveta. Za ovaj vid obrazovanja u Srbiji vlada veliko interesovanje. Broj stipendija svake godine raste, kao i broj zainteresovanih. Znači, ispada da svake godine oko 150 naših studenata ide u razne gradove širom Rusije, na razne univerzitete. Tako da je naša dijaspora u Rusiji velika. Milić je đacima Prijepoljske gimnazije ponudio i neke biznis ideje kako mogu da rade i studiraju. Naveo je primer master studija. Master studije su generalno uveče, večernim satima, a studentska viza dozvoljava zakonski da se radi. Tako da ko želi da upiše master, on već ima obrazovanje svoje, ima svoju specijalnost i može da se zaposli u Rusiji, da radi, zarađuje, a uveče studira i da spoji sve to. Osim stipendija za studiranje, Milić je predstavio i mogućnosti za realizaciju besplatnih letnjih škola ruskog jezika i kulture koje se organizuju u tri ruska univerzitetska centra. Iskoristio je priliku i da se sastane sa opštinskim rukovodstvom kako bi im predložio pobratimstvo sa opštinom Šuja u Ivanovskoj oblasti.